Naš grad, nažalost, nije ostao pošteđen naleta fašizma koje širi predsjednik Republike i njegova stranka. Naprotiv, poslednji i verovatno najodvratniji ispad desio se na Šabačkom bazenu na finalnoj utakmici prvenstva Srbije u vaterpolu. Grupa pripadnika fašističkih falangi diktatora Aleksandra Vučića uvedena je bez ulaznica na bazen u Šapcu i to od strane onih koji treba da se brinu o redu i miru u ovoj državi. Ova grupa huligana napala je građane koji su se nalazili na tribini iznad njih, među kojima je bilo i male dece. Nekoliko naših sugrađana brutalno je pretučeno, navodi se u saopštenju. I dodaje, ni to nije pomoglo. Finalna utakmica završena je pobedom Šapca. Sloboda je odnela pobedu protiv fašizma, grad protiv mafije. Sloboda dolazi, nema nazad, kaže se u saopštenju Gradskog odbora Narodne stranke u Šapcu.